Poslije obilaska hrama svetog proroka Ilije ili stare crkve, kako je u Tesliću zovu, polaznici Svetosavskog mladinskog kampa sa Ozrena posjetili su teslički spomen hram Presvete Trojice. Ističu da im je sam kampa i boravak u Tesliću prelijepo iskustvo, gdje su vidjeli i naučili mnogo toga o čemu ranije nisu imali priliku. Pa najviše su me dopale zidovi, ti ukrasi, lusteri, ikone koje su posvećene Svetom Trojici i Bogorodici. Da li si imao prilike ranije da vidiš ovakve svetinje? Ne, nisam imao ranije prilike, ali imao sam prilike u manastiru Ozrenu gdje mi je veoma drago da učestvujem u manastiru Ozrenu sa svojim drugarima i drugovima. Evo, s obzirom da se neka vrsta domaćina jelo ovdje među svojim vršnjacima, šta je to što se njima posebno potencirao kad su u pitanju tesličke svetinje? Pa posebno to što im se svidjelo jeste ovaj presveti hram koji je posvećen Presvetoj Trojici. Veoma im se svidjela arhitektura, veoma prelijepe freske koji su na zidovima i mnogobrojne ikone. Cilj kampa, koji je organizovan po blagoslovu episkopa Zvorničko-Tuzlanskog Hrizostoma, je da se mladi u periodu svog životnog sazrivanja, družeći u blizini bogoslužbenog prostora, upoznaju sa historijom i sveukupnim nasljeđem srpsko-pravoslavnog naroda iz ovih krajeva. Sva ova mjesta i sva ova svetilišta nose sa sobom veliku istoriju, veliko nasljeđe, pa će polaznici kampa, upoznajući se sa ovom historijom, stvoriti jednu opštu sliku ukupnog duhovnog istorijskog nasljeđa srpskog naroda sa prostora Usore, upoznati se sa ličnošću Svetog kralja Dragutina i time, čini mi se, malo više vrednovati i cijeniti sebe i svoju istoriju. Polaznike Svetosavskog omladinskog kampa sa Ozrena u Tesliću je dočekao i načelnik ove opštine Milan Miličević. On smatra da sam kamp, kao novi pristup učenja o Srpskoj pravoslavnoj crkvi i vjeri, mladima otvara vidike o pravoslavlju i zasigurno doprinosi sticanju novih znanja. Ovaj novi moderniji pristup koji je po prvi put organizovan u Svetosavskom omladinskom kampu na Ozrenu, kroz druženje, kroz učenje, kroz razne druge moderne videove aktivnosti, još više će doprinijeti širenju znanja našoj djeci o pravoslavlju. Naravno da želim da ovo postane tradicija, a opština Teslić je uvijek tu kao dobar domaćin da primi ovu djecu. U sklopove posjete djeca iz Svetosavskog omladinskog kampa sa Ozrena posjetili su i staru crkvu u Banji Vrućici, kao i staru crkvu na Gojakovcu.